Nakon dvije nedelje pauze, korisnice naknada za majke i troje više djece kreću u nove proteste. Željka Savković poručuje da su se odmorile i prikupile snagu za novu borbu, od koje neće odustati. I nećemo ovo ispustiti iz ruka, ni pod tačkom razno, pa neka to razumije kako god ko hoće. Za razliku od prethodnih svakodnevnih protesta, majke su odlučile da se ovoga puta na protestima sastoju svakih 15 dana. Prvo okupljenje zakazano je za srijedu 12. april u 13. sati na Starom mjestu, ispred Skupštine. Ovoga puta na proteste zovu predstavnike partija koje su glasale za zakon o socijalnoj i dječjoj zaštiti, studente, nevladine organizacije, sindikate. Pokušat ćemo da probudimo čitavu Crnu Goru da moraju da shvate da u ovom momentu sada nisu bitne ni toliko naknade koliko kršenje zakona Crne Gore. Pozivam majke kojima se ministar rada i socijalno staranje zahvalio javno zbog neizlaska na proteste, budite se, pridružite se, nemojte dozvoliti da nas dijele, jer to je jedino što dobro rade. Majke su svjesne da su bile dio političke igre i vlasti i opozicije. Mi majke nikoga nismo ucjenjivale, kao što premijer Marković kaže. Niti smo instruirane od opozicionih partija, već smo svjesne zloupotrebe nas, građanki Crne Gore, u predizbornoj godini. Upotrijebljene i zloupotrijebljene majke Crne Gore u političke intrige opozicije, odnosno pozicije vladajuće strukture i opozicije, koja je nemoćna da već godinama smijeni ovu takozvanu demokratsku vlast, mi majke Crne Gore postali smo kolateralna šteta i jednih i drugih. Željka Savković priznaje da je u ove proteste krenula kao korisnica nadoknade, ali da od samog početka nije krila činjenicu da je politički angažovana. Svaka majka koja smatra da politika nas nije dovela do ovoga u ovoj situaciji u kojoj smo sada, ona očigledno nešto griješi. U svim narednim našim protestima tražit ćemo podršku političara, jer su nas oni u suštini doveli do ove situacije u kojoj se nalazimo. Korisnice naknada za majke sa troje i više djece protestovale su od 2. do 27. marta zbog odluke države da im smanji naknade od 21% do 25%. Desetak dana neke od njih su protestovale i glađu. Ustavni sud je nedavno donio odluku da su izmjeni dopune zakona o socijalnoj dječjoj zaštiti kojima su umanjene naknade majkama u skladu sa Ustavom.